Institut za etnologiju i folkloristiku na ovaj okrugli stol koji malo ima neobičan oblik, nije ipak okrugao, ali ćemo se u raspravi možda više proširiti da se možemo svi čuti. Baš mi je zadovoljstvo i pozdraviti goste sve koji još nisu možda bili na našem institutu i kolege i studente iz raznih struka. Tema jest interdisciplinarna i s njom se bavimo u današnjici na raznim sektorima, od našeg razine pojedinca do politika, udruga, a evo i na razini znanosti se to pokušavamo u našem institutu i ovom projektu približiti ovoj temi. Stol današnji nosi naslov energetske budućnosti i građanska participacija. A organizirali smo ga u sklopu projekta koji se bavi urbanim budućnostima, kojeg u suradnji s kolegama iz Slovenije provodimo već 2 godine, a još jednu, i koji ima cilj i namjeru baviti se proučavanjima mehanizama gradnje budućnosti na primjeru 5 hrvatskih i 4 slovenska grada, Petrinja, Kutina, Zagreb, Rijeka i Hvar su u Hrvatskoj i Ljubljana, Koper, Nova Gorica i Maribor u Sloveniji. Uzeli smo 3 tematska okvira kroz koja promišljamo urbane budućnosti, javne prostore, urbanu kreativnost i građansku participaciju. Već smo proveli brojne terenske dane po tim gradovima i u okviru ovih tema i jedna od čestih tema o kojima se ljudi referiraju su naravno okolišne budućnosti, bilo u nekoj bližoj, a kamoli u daljnjoj budućnosti. U okviru okolišnih budućnosti energetska tranzicija je i u dokumentima strateškim ovih gradova i u nekim praksama ljudi i na njihovim nadama za nošenje sa krizama okolišnih budućnosti. Dakle, jedan prostor gdje se razvijaju i projekti, i građanske inicijative i sl. Mi smo se kao etnolozi i kulturni antropolozi priključili toj temi, pa smo tako u okviru projekta već imali jednu tribinu s politologom Matošom Mišikom, koji je zajedno sa našom jednom kolegicom uredio knjigu o energetskim humanistikama. A to je jedno područje koje se u posljednjih 5 i malo više godina, ali u posljednjih 5 baš intenzivno razvija i koje je uzelo energiju kao osnovnu luku za promatranje društva u kojem živimo. I inicirali su brojne rasprave, isto tako su u posljednjih nekoliko godina izdane zanimljivi zbornici radova koji propituju cijelo naše društvo i na koji način je korištenje fosilnih goriva utjecalo na našu kulturu i oblikovanje vrijednosti, donošenje odluka i sl. I na koji način će nakon energetske tranzicije koja će teći i teče raznim mehanizmima i procesima, na koji način će to u budućnosti oblikovati postfosilno društvo, društvo nakon nafte. Znanstvenici okupljeni oko energetske humanistike, okolišne humanistike, čak i nazivao cijelo naše društvo društvom petrokulture, da je to toliko duboko određujuće za sve naše procese, pa je čak i začuđuje kako se nismo mi energijom humanisti i društvenjaci do sada bavili, kao da je to neka slijepa točka, a koja nam je zapravo uvjetovala i našu mogućnost i da putujemo i da istražujemo i da se na taj način dijeli znanjama koji se danas dijeli. U Hrvatskoj unutar energetske humanistike su tek započele neka istraživanja i zato mi je baš silno drago da nas je ovoliko puno tu, zato i snimamo ovu današnju okrugli stol kako bismo zapravo potakli danje bavljenje energijom i na koji način nas ona određuje, zbog toga što i energetska tranzicija kao proces, on kraj tehničkih aspekata utječe naravno na preraspodjelu moći i geopolitički okviri puno utječu na razvoj naravno energetske tranzicije na lokalnoj razini i to je nekakva šansa ili da se jedna raspodjela moći kakvu je poznajemo još više ustanovi ili da možda se od lokalne razine naprave nekakve promjene. Zbog toga smo tu danas i pozvali, osim
znanstvenika koji obično dolaze na naše okrugle stolove događanja na institut i stručnjake iz drugih organizacija, iz nevladinih organizacija, isto tako iz ureda koji se bave politikama razvoja na drugim razinama, da s nama zajedno pričaju o ovim temama i predstave glavne izazove s kojima se oni susreću, kako bismo svi zajedno se mi mogli i informirati i inspirirati za nekakve daljnje istraživanja. Evo, danas su s nama tu od najavljenih 7-5 izlagača, jer je korona i dalje uzima danka. Tako je danas s nama tu Maja Bratko iz Društva za oblikovanje održivog razvoja iz Dvora, Ivan Matić, voditelj projekata u uredu europarlamentarca Tonina Picule, Ivan Zoković-Covla, koji dvije institucije tu danas predstavlja organizacije, a to je ZMAG, Zelena mreža aktivističkih grupa i Pokret otoka. Zatim Marija Mileta iz Zelene akcije i na kraju naša kolegica, etnologinja Olga Orlić iz Instituta za antropologiju. Evo ga, pa prvo bih pozvala Ivana Matića da kaže njegovo iskustvo. Ne moramo se zapravo micati, pošto je okrugli stol, možemo pričati samo se. Kamera hvata sve. Jel vam treba mikrofon društvo? Ili ću pa kaže Marko da ne treba za snimanje, ali samo je bitno da čujete svi izlagače. Najla, ti čuješ tamo iza? Dovoljno. Mene pitne? Da, i čuješ da ne čujem. Čini se da ne, da. Ma možemo, ajde. Vi ste glasni, to će biti okej. Da, dobar dan. Svima i hvala na pozivu. Mislim, za naš ured se radi o iznimno važnoj temi jer se već zadnjih 7 godina u stvari bavimo energetskom tranzicijom i promoviranjem koncepta u Europskoj uniji koji je postojao, ali nije bio do kraja razvijen i u jednom glomaznom i vrlo inertnom sustavu, što je mene osobno ulazeći u Europski parlament kao nekoga ko dolazi iz civilnog i privatnog sektora strahovito živciralo, da bi sad nakon 7 godina u stvari rekao da postoje opravdani razlozi zašto je taj sustav inertan i objasnit ću zašto je to tako, ali bih htio početi s jednim člankom odnosno naslovom članka koji sam pročitao prošli tjedan u mainstream nacionalnom mediju. Naslov za koji kad sam ga prvi put vidio sam mislio da više pripada u nekakav ultradesničarski ili proruski medij, a naslov je bio Vladimir Putin, heroj novog doba. I onda kad sam otvorio članak mislio sam da ide u drugom smjeru, međutim ideja članka je bila da nitko u povijesti Evrope nije za energetsku tranziciju napravio toliko koliko Vladimir Putin, što je naravno malo cinično i mračno obzirom da je cijena toga ipak ljudske žrtve u Ukrajini. Međutim, bilo mi je zanimljivo zato što u stvari iz tog stava autora da je Vladimir Putin u stvari morao zavrnuti plin Europi i osigurati da nam skoče cijene energenata, da je to ono što nas u stvari tek sada motivira da napravimo tu energetsku tranziciju, što je vjerojatno točno za vlade i za veliki sektor, ali se energetska tranzicija u stvari odvija već godinama i postoji nemali broj ljudi kojima nije bio potreban zavrtanje ruskog plina da krenu energetsku tranziciju, prema kojima postoji ogroman otpor, zato što se radi o promjeni na vrlo osobnoj razini. Mislim, u Zagrebu smo, pretpostavljam da više manje svi živimo u Zagrebu, pa da zadnjih mjesec dana, kao i cijela Hrvatska, pratimo raspravu o novom sustavu razdvajanja otpada u gradu Zagrebu, gdje se radi o, novom sustavu upravljanja otpada koji zahtjeva relativno malo promjena, ali zahtjeva promjenu u svakodnevnom ponašanju, obuhvaća apsolutno svakoga od nas i kad pomisli netko sa strane šta se događa, rekao bi da se radi o nekoj strukturnoj promjeni, u stvari, govorimo o odvajanju otpada. Na sličan način, u stvari vidim problem i u energetskoj tranziciji jer ona zahtjeva promjenu
promišljanja i ponašanja na dnevnoj razini. Sad što se tiče ovog nekakvog procesa u Europskoj uniji, koji je onda spušten prema dolje, on nije trajao dugo, on trajao od 2015. godine. Otoci koji su se isprofilirali kao pioniri i u Hrvatskoj, ne samo u Hrvatskoj nego u Europi, nisu slučajno odabrani jer se radi o vrlo specifičnim zajednicama koje povijesno gledajući preživljavaju u uvjetima oskudnih resursa i naprosto su, iako vam se to možda ne bi činilo na prvu, prijemčljiviji ka tim nekim strukturnim promjenama i inovacijama, zato što su povijesno, ajmo reći genetski, imaju predispoziciju da preživljavaju ponovno u uvjetima oskudnih resursa, što se upravo sada i događa. I od 2015. do 2018. je trajala bitka na institucionalnoj razini, gdje smo, ne samo mi kao ured zastupnika, nego i civilni sektor, lobirali i vršili pritisak na jednu strukturu koja jednostavno nije vidjela zašto bi to trebala napraviti, jer stvari su dobro funkcionirale i ajmo sad to nemrdat taj sustav. Europski sustav je dobar sustav, ali je sustav koji ne voli komplikacije i ne voli iznimke i inzistira da sve što se može jednostavnije i učinkovitije riješiti na nekakvoj lokalnoj razini, da se to onda ispusti na lokalnu razinu. I preferira te nekakve opće upute, ne voli ići u detalje i specifičnosti i nije im se činilo logičnim da se bave sa otocima na nekakav poseban, da osiguraju nekakve posebne novce i posebne politike koje bi targetirale otoke, pogotovo energetsku tranziciju na otocima. To se promijenilo 2018. sa tajništvom za otok, odnosno službeno ime te institucije je Čista energija za europske otoke, gdje se pokazalo, dakle, mi smo sad inače čisto da znate u drugoj fazi tog tajništva, na kraju, i čeka nas sad treće, koje će trajati 4 godine, što vam samo pokazuje da se pokazalo da se radi o uspješnom projektu. Međutim, ono što je meni osobno bilo jako zanimljivo da je ovo druga faza tajništva se pokazala daleko uspješnija od one prve, upravo zbog građanske participacije i stavljanja naglaska na građansku participaciju. Jer je prvo tajništvo bio jedna ekskurzija u top-bottom pristupu, gdje se koordiniralo iz Brisela i iz Brisela se išlo na teren, što je stvorilo u konačnici otpor od strane otočana jer su dolazili oni neki iz Brisela, od tamo iz centra dolazili na periferiju pametovat. A na otocima su se već događale niz dobrih stvari, niz dobrih inicijativa, da bi sad u ovoj drugoj fazi u kojoj sudjeluje i pokret otoka kao koordinator u Hrvatskoj, se pokazalo da je ovaj pristup gdje se kreće iz zajednica, gdje postoje regionalni koordinatori, gdje se informacije i projekti i ideje dižu sa terena prema gore, gdje se uključuju građani, se u stvari pokazalo ključno. I mi evo sad 4 godine kasnije imamo niz projekata s kojima se hrvatski otoci pa onda i drugi otoci mogu pohvaliti. I nije slučajno da je recimo otok Krk, koji uopće nije sudjelovao i ne sudjeluje u radu tajništva, u odnosu na ostatak Hrvatske 10 koraka ispred. To je otok koji sada u ovom trenutku ima strategiju do 2030. ima 1000 kućanstava, pojedinih kućanstava koji su ne samo imaju instalirane solarne panele i priključeni su dakle na izvore, obnovljivih izvora energije, nego su na smart gridu, dakle u sustavu mreže koji optimizira potrošnju, koji vam javlja kada je pojačana potrošnja da biste vi onda mogli paliti. Dakle, rezultira promjenom ponašanja samih onih koji instaliraju. Dakle, to je jedini način, po mom mišljenju, da mi imamo nekakvu energetsku budućnost, jer ti veliki glomazni sustavi nam mogu isključivo pomoći da pokrpamo rupe kada ih ima. Ali dok mi ne promijenimo ponašanje, dok mi ne zamijenimo žarulje, dok mi ne prihvatimo da više ne možemo paliti ili ne bismo trebali paliti uređaje koji koriste ogromne količine energije bilo kada, nego onda kada struja ima najviše pa i najjeftinija,
to će ići teško. Ali se vide se pomaci i vidi se kako, kad je Unija donijela zakonodavni okvir, kad je dodala financijska sredstva, kako su te male zajednice, ja sad tu fokusiram na otoke jer se s njima prvenstveno bavim, da su onda pozitivno i reagirale, jer su vidjeli, aha, ovdje imamo poticaj. Dok toga nije bilo, bilo je, cijela ta priča ovisila na pojedinim entuzijastima. Puno hvala. Puno hvala. Evo ja predlažem da se svi izredamo svojim uvodnim izlaganjem, pa ćemo onda komentare i pitanja naravno. Uveo nas je Ivan Matić, dakle sa ovom temom kreiranja promjene od gore, a na koji način je ipak to važno da se odvija od dole, ali isto tako i to pitanje kreiranja straha, a i odgovornosti pojedinca za nešto što je ipak strukturalni i globalni i problem i globalno nekako gradnja budućnosti. Evo, idemo sad dalje. Već vidim da će biti poslije puno komentara i rasprava. Iduća nam je Maja Bratko iz DORA, dakle Društvo za oblikovanje održivog razvoja. To je udruga stručnjaka koji se bave promicanjem održivog razvoja baš na području energetike. Svi smo puno čuli za DORU u zadnje vrijeme preko projekta i brizi o energetskom siromaštvu. Sad ćemo... Ne. Ovo je bilo nešto drugo. Ovo je bilo gospodin. Ok, sorry. Dobro, onda ovo. Pozdrav svima, što sam pozvala na stol. Pa samo da se nadovežem možda za ovo za otok Krk. Da, oni su predvodnici, ali oni imaju Vjerana Piršića koji je entuzijast, koji je školični entuzijast. Isprikali, kako ćemo vam dati mikrofon, da se ne gledate. Nisam još počela pričati o svojoj temi, samo sam spomenula Vjerana Piršića koji je entuzijast na Krku, to je Krk kao predvodnik. A uz to imaju i regionalne energetske agencije Kvarner koji su isto bili među prvima koji su gradili fotonaponske panele. Tako da ovaj dio Kvarnera je po tome, po korištenju novih izvora energije na vrlo visokoj razini u odnosu na ostatak Hrvatske. Ali ono s čime se mi u DORU najviše bavimo zadnjih 5, 6, 7 godina i više možda je energetsko siromaštvo. Što je problem i u Europskoj uniji i u Hrvatskoj već duže vrijeme, ali sad kako smo došli u ovu situaciju sa povećanjem cijena energenata, taj problem se još više ispliva na površinu, još više smo ga svjesni i svjesni smo koliko su ljudi u biti ugroženi sa tim energetskim siromaštvom. Recimo na razini Europske unije energetskim siromaštvom procijenjeno je da je zahvaćeno 57 milijuna građana. I to su oni građani koji ne mogu u principu zagrijati svoje domove po zimi do neke zadovoljavajuće razine. A čak duplo od tog broja građana u Europi ne može rashladiti svoje domove do neke zadovoljavajuće razine po ljeti. Ono što je problematika možda je nedostatak definicije za samo energetsko siromaštvo u Hrvatskoj. Europska unija je donijela direktivu o energetskoj učinkovitosti u kojoj su definirali na neki način energetsko siromaštvo kao manjak pristupa osnovnim energetskim uslugama na kojima bi se temeljile pristojni životni standard i zdravlje, što uključuje dostatnu količinu energije za odgovarajuće grijanje, hlađenje, rasvjetu, napajanje uređaja. No u Hrvatskoj mi takvu definiciju još nemamo, mogli bi ju preuzeti. No, cilj Europske komisije je da se definicija za svaku zemlju na neki način prilagodi uvjetima koji su na snazi, koji se nalaze u toj pojedinoj specifičnoj zemlji. To je energetsko siromaštvo jedan problem koji je multidisciplinarni i zahtijeva i takav pristup. Znači, zahtijeva više sektora da rade zajedno. To je, osim sektora energetike, i sustav socijalne skrbi i zdravstveni sustav, jer ljudi koji su u ugrozi energetskog siromaštva ili jesu energetski siromaštvi, obično su i možda ekonomski siromašniji, iako ne nužno, ali imaju i lošije uvjete za život u vidu toga da možda ne žive u zdravim kućama, u zdravim stanovima, možda su većina ti stanovi imaju vlage i propuha i sl. Cjelovito rješenje možda za rješavanje jednog takvog problema po nama je definitivno donošenje nacionalnog plana borbe protiv energetskog siromaštva i samim time definiranje
šta je to energetsko siromaštvo za Hrvatsku i koji su kriteriji na temelju kojih bismo mogli svrstati neko kućanstvo da je energetski siromaštvo ili je u ugrozi od energetskog siromaštva. No dobro, to je više za neku višu razinu. Mi smo tu koji dajemo potporu nacionalnoj i regionalnoj razini i gradu Zagrebu kod toga da se bori protiv energetskog siromaštva i drugim jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Pa smo tako nedavno baš objavili i jedan priručnik sa savjetima za građane i osnovali smo Centar za borbu protiv energetskog siromaštva u Španskom, tako da građani mogu bilo koji dan doći do nas, informirati se šta je to, vidjeti da li su oni možda u ugrozi po nekim kriterijima za koje smo mislili da bi možda bili dobri da se uzmu u obzir, znači nekakve tehnički kriteriji, građevine, financijski kriteriji, same obitelji, same kućanstva i slično. Znači mogu doći do nas, mogu se raspitati, dajemo im savjete, dajemo im brošuru, pomažemo im kod iščitavanja stavaka sa računa energenata, pošto smo primijetili da mnogi građani ne znaju šta plaćaju i šta znači pojedina stavka na računu za energente. Što možda je i malo kriv samoopskrbljivač koji to često zna malo zamaskirati, pa tu doda pojedinu stavku koja je u legislativi, pa onda ljudi ni ne znaju zašto se plaćaju tu i tu naknadu i zašto je ta cijena. Tako da evo, to su neki problemi s kojima se mi u Doru borimo i načine na koje pokušavamo onda građane i potaknuti da budu svjesni tog problema i da se obrate za pomoć, jer ponekad im zna biti teško priznati da su u ugrozi, ali opet ako ne potraži pomoć, stvar će biti još samo gore. Evo, puno hvala Maja. Evo, postoji taj termin energetske pismenosti. Ovo što ste sad nam izložili, zapravo smo mogli i pod time, tako da vi doprinosite tome sjajno. Evo, iduća nam je predstavnica i izlagačica isto iz nevladinog sektora, iz organizacije Zelena akcija, koja već više može od 30 godina unapređuje stvarno sustav zaštite okoliša i na lokalnoj, i regionalnoj i globalnoj razini. Evo, Marija. Čekaj, stavit ću kola. Nemam prezentaciju, jer samo sam htjela proći kroz temu, kroz fotke, mislim da će malo zanimljivije. Marija Mileta iz Zelene akcije. Mi se bavimo s jako puno različitih tema, a jedna od najbitnijih jesu klimatske promjene i energetika. Ja ću danas probati ukratko proći kroz različite metode koje mi koristimo u svom djelovanju i možda prokomentirati što djeluje, što ne. Samo sam za početak htjela prokomentirati ovo što je gospodin Matić na početku rekao vezano za tranziciju Putina i slično. Ne bih se baš složila sa zaključnom tog članka da je to omogućilo ili će omogućiti neku bržu tranziciju, jer vidimo da mnoge zemlje diljem Europe zapravo povećavaju uvoz plina kroz LNG terminale za ukapljeni prirodni plin, ponajviše iz SAD-a, ali i iz zemalja na jugu kao što je, ne znam, Alžir, Azerbajdžan, Egipat i slično, gdje znamo da postoje represivni sustavi, tako da za nas je energetska tranzicija itekako pitanje zapravo socioekonomske pravde i načina na koji tu tranziciju provodimo. A isto i na razini Hrvatske, također i u strategijama vidimo da do sredine stoljeća Hrvatska planira ulagati i dalje u naftu i plin.
Tako da najviše tu fali, bi rekla, političke volje na razini cijele Europske unije. Da, mi smo kroz zadnjih 32 godine provodili razne kampanje javnog zagovaranja. Što se tiče energetike, najviše protiv štetnih projekata na fosilna goriva u Hrvatskoj, ali i šire. Ovo je recimo samo jedna akcija protiv projekta Družba Adria, kad je bio planiran veliki naftovod kroz Hrvatsku do Jadrana, i to je na sreću zelena akcija uz naravno sudjelovanje i pritisak drugih organizacija, inicijativa i građana uspjela zaustaviti. Bavili smo se i bavimo se i dalje temom termoelektrane na ugljen. Mi danas imamo samo jednu koja je ostala u Istri, to je Plomin 2, jedan je već srećom na izdisaju. I tu smo isto kroz različite, znači mi u našem djelovanju nastojimo koristiti jako kreativne metode, od uličnih akcija, performansa i prosvjeda, ali uglavnom su uvijek ti neki elementi kreative, umjetnosti kao načina privlačenja pažnje javnosti i medija na teme kojima se bavimo, za koje smatramo da su od javnog interesa. Tako da je ovo recimo jedna akcija protiv tada planirane termoelektrane Plomin C, dakle trećeg bloka u Plominu, koji isto kroz 5 godina zapravo trajanja kampanje smo uspjeli zaustaviti, ali korištenjem raznih metoda od pritisaka na privatne banke koje su htjele financirati projekt, do tužbi po pitanju studija utjecaja na okoliš, akcija i tome slično. Tako da i naravno suradnje sa lokalnom zajednicom i lokalnim organizacijama u Istri. Tako da tu zapravo to zahtijeva jako puno kombinacija različitih metoda djelovanja. Da, kao što sam rekla, različiti performansi, ovo je recimo u pitanju utjecaja klimatskih promjena. To je pitanje naravno nuklearne energije koja su uvijek, i sad vidimo zapravo, počinje opet kurati kao neko od najčišćih rješenja po pitanju klimatskih promjena, što iz raznih razloga itekako nije. Koristimo i nekad malo, neće da su baš radikalne, ali recimo metode privlačenja pozornosti. Recimo tu smo se popeli na ministarstvo, tada je to bilo gospodarstva, čini mi se, i to je bila jedna od naših najvećih kampanja Sve za Jadran, protiv otvaranja cijelog Jadrana za tajne istraživanje nafte i plina, koje zapravo tu smo vidjeli najveću mobilizaciju građana, umjetnika, dakle civilnog sektora i različitih institucija i slično. I zbog pritiska javnosti prvo su odustale kompanije od projekta, a onda kad nije bilo kompanija zainteresiranih i vlada na kraju odustala. I za to je bilo potrebno isto par godina zapravo dosta intenzivnog djelovanja. Evo, koristimo i razne prigode pa i koncerte da šaljemo naše poruke. Da, naše najčešće akcije održavamo ispred institucija, posebno vlade i sabora, kada je na dnevnom redu određena tema, i često koristimo likove donositelja odluka na našim akcijama, evo kao što sam rekla, performanse i slično. Ponekad organiziramo i pridružujemo se prosvjedima, ali to je tek nakon što procijenimo da postoji dovoljan mobilizacijski moment, jer kao što znamo u Hrvatskoj nije baš lako organizirati prosvjed i ljudi su dosta
nezainteresirani, odnosno ne osjećaju da imaju vjerojatno moć promijeniti nešto, pogotovo po nekim istraživanjima koje se sad provode, pogotovo mladi ljudi na taj način, nažalost, razmišljaju. Tu se nešto desilo. Dobro. Ok. Htjela sam samo još ukratko proći da kroz, dakle, ne organiziramo naravno samo akcije, kampanje, već jako puno se bavimo edukacijama, treninzima za javnost. Organiziramo i sad već 10 godina okolišni filmski festival koji koristimo kao prostor edukacije i mobilizacije, pogotovo mladih ljudi. Dosta se koristimo pravničkim alatima, imamo pravnike koji se bave zakonodavnim okvirom, ali u sklopu kampanja pišu tužbe ako je to potrebno protiv određene institucije ili projekta. Djelujemo i kroz razne savjete, vijeća koji djeluju pri institucijama, recimo Saborski odbor za zaštitu okoliša, tu smo vanjski član. Tako da, eto, djelujemo na puno različitih razina što je potrebno da bi se postigla neka promjena, ali i dalje je to vrlo teško u Hrvatskoj, pogotovo što zadnjih već dosta godina postoje praktički zatvorena vrata Ministarstva zaštite okoliša, sa gospodarstva i održivog razvoja, čak se izgubio naziv zaštite okoliša. I u takvim okolnostima je dosta teško djelovati, tako da zapravo moramo više pritiskati odozdo i najdjelotvornije kada se građani i različiti sektori uključe, kao što sam rekla na početku, pogotovo pitanje klimatskih promjena, energetske tranzicije nije čisto tehnološko pitanje, već pitanje opstanka ljudi i pitanje socijalne, odnosno društvene pravde i način na koji zapravo želimo da naše društvo u budućnosti izgleda, želimo zapravo kvalitetni život za sve ljude. Puno hvala, Marija, baš inspirativno bilo čuti sve vaše pregovaračke, zagovaračke akcije za energetsku i klimatsku pravdu. Tu je jednako aktivan i naš idući gost i izlagač, to je Ivan Zoković-Cola, koji dolazi u ime Zelene mreže aktivističkih grupa, kao što sam rekla, ali i Pokreta otoka, koji imaju jedan veliki projekt koji provode u sklopu tajništva, a to su otoci predvodnici čiste energije, koji je uistinu napravio ozbiljan pomak u educiranju lokalnih zajednica, što smo i u okviru našeg rada na otoku Hvaru, u gradu Hvaru, mi isto vidjeli. Znači, dođite, imamo prezentaciju o tome. Čekate, može neko spriča neki vic, ja ga ne znam. Nikad nisam. Ipak sam uspjela. Ovo je definitivno institut koji ima u svojoj tradiciji zapisivanje viceva, tako da evo, kada bi imali takav okrugli stol, ćemo svakako vas pozvati. Pa evo, nadam se da me svi čujete, treba mikrofon ili ne znam, ni privatne vice, tako sigurno nešto. Mikrofon, svašta. Lijep pozdrav svima. Evo, moje ime je Ivan Zoković,
svi znaju kao Cola, pa slobodno možete tako zvati. Tu sam u ime udruge ZMAG, negdje 20-30 km južno od Zagreba, imamo edukacijski centar gdje se bavimo održivim življem i permakulturom, a isto tako sam i aktivan u pokretu otoka kao stručnjak za razvoj projekata obnovljivih izvora energije u koji su uključeni građani. Danas ću vam malo pričati o ideji energetskih zajednica, kako se građani mogu uključiti u energetsku tranziciju i vidjet ćemo neke modele koje imamo tu u Hrvatskoj. Pa evo, krenimo. Evo, reciklirano imanje, čisto da malo kaže, reciklirano imanje je taj edukacijsko-pokazni centar 25 km od Zagreba gdje mi između ostalog radimo i nekakve uradi sam modele vezane za energetiku koje ljudi mogu u svojim kućanstvima raditi. Ali ono što definitivno radimo je da na nekakvoj široj slici energetike sudjelujemo u energetskoj tranziciji, približujemo građanima. Nama je potpuno jasno da niko nema kristalnu kuglu i da nemamo potpuno ideju kako će izgledati energetika. Ali ono što prema trendovima zasigurno znamo je da od onog starog koncepta gdje imate centralizirane velike točke proizvodnje i onda imate nekakvu prijenos i distribuciju do krajnjih korisnika koji su samo isključivo korisnici, plaćaju kao kupci. Budućnost energetike će se decentralizirati, postat će više demokratična, imat ćete nekakve razmjene energije, znači kupci više neće postati kao takvi, nego će biti aktivni sudionici energetske tranzicije, moće i proizvoditi energiju, moće i kupovati energiju, moće i razmjenjivati energiju sa svojim susjedima. I to je nešto što nas čeka. To su pokazale studije i skoro polovina stanovništva Europske unije će do 2050. godine imati mogućnost proizvoditi svoju vlastitu energiju. To je nekakvih 264 milijuna ljudi, ovo je stvarno impozantna brojka i sad je ideja kako će tih 264 milijuna ljudi moći proizvoditi energiju i sudjelovati u energetskoj tranziciji. Prema tim istim istraživanjima pokazalo se da ono što će ljudi napraviti će se udruživati. Vidimo da 37% ljudi će se udruživati u energetske zadruge i to je ono što, ajmo reći, mi istražujemo tu u Hrvatskoj i moj nekakav fokus je upravo to, energetske zadruge. Znači član sam Zelene energetske zadruge koja je stacionirana tu u Zagrebu, ali isto tako i energetske zadruge na otoku Korčuli, Novi otok. A evo, prošle godine smo osnovali i najnoviju energetsku zadrugu na Cresko-Lošinjskom, na Gripelagu. Imat ćemo ovdje prilike malo vidjeti kasnije koji su projekti. Naravno, jako velik isto dio će otpasti na sama kućanstva. Vi možete sudjelovati individualno kao kućanstvo u energetskoj tranziciji, a mi ćemo vidjeti kako se možemo uključiti u cijelu tu priču. U nekakvim hrvatskim okvirima, po istom istraživanju, 41% stanovništva će imati priliku proizvoditi svoju vlastitu energiju. Sad se postavlja pitanje, gdje smo mi sada? Gdje je Hrvatska u perspektivi energetske tranzicije? Nažalost, na zadnjem smo mjestu. Neke nama susjedne zemlje imaju puno više razvijen model energetske tranzicije i ono što vidite, nije nužno, znači energetika i energetska tranzicija ne nužno se naslanja na tehnički aspekt tranzicije. Znači, nije one zemlje koje imaju najveći potencijal da su prednjače, nego upravo obrnuto što se tiče samog društvenog uređenja energetske tranzicije. Ako vi njega dobro poslužite, onda ćete biti, ono što se kaže, predvodnici energetske tranzicije. Znači, nije dovoljno samo tehnologija. Čak evo, u Njemačkoj je skoro polovina svih projekata obnovljivih izvora energije dolazi od strane građana, bilo kao individue ili putem nekih oblika energetske zajednice, bilo da je riječ o zadruzi i tako da. U Hrvatskoj je to jako mali postotak. Sad,
Postavlja se pitanje, pa dobro, zadnji smo, u čemu je problem? Ja smo skužili da jedan od modela što ljudi ne znaju kako da krenu napraviti prvi korak. I onda smo radili nekakve istraživanja, htjeli smo vidjeti da ljudi uopće imaju averziju prema energetskoj tranziciji, prema zadrugama, prema udruživanjima i ispostavilo se da ne. Dapače, ljudi žele sudjelovati u energetskoj tranziciji, u stvari nema ništa protiv da to budu zadruge, čisto često ljudi kažu, zadruge, mi znamo iz bivše države, to je sve bilo ništa, to nije funkcioniralo. Sad smo dovoljno stari kao država Hrvatska, da jednostavno ljudi koji počinju razmišljati o energetskoj tranziciji više nemaju ostavštinu bivše države, ne mogu to iskustveno reći da im je neki problem. To obično ljudi ovi koji su stariji pa kažu, ja sam ima problem, ali na neki način to je skupina ljudi koji najmanje razmišljaju o energetskoj tranziciji. Kad vidite, znači ljudi 25-30 godina više razmišljaju o energetskoj tranziciji nego starije stanovništvo. Zašto to tako, nemam pojma, ali evo je. Kad smo vidjeli da ljudi imaju volje sudjelovati u energetskoj tranziciji, pa smo rekli, ok, ali šta fali? Imamo potencijal, imamo ljude koji su željni i voljni, šta nam fali? I onda smo došli do te ideje građanske energije, znači to je nekakva kovanica koja je skupina ljudi koja je gravitira energetskim zadrugama u smislu u Hrvatskoj i odnosi se na tu, što smo rekli, decentraliziranu proizvodnju, gdje vi praktički imate jedan način kako vi možete sudjelovati u toj tranziciji, u toj građanskoj energiji, imate pravo odlučivanja, niste samo pasivni promatrač. I ono što je bitno je da taj projekt obnovljivih izvora energije, ta energetska tranzicija donosi beneficiju lokalne zajednice. Dakle, imate, ajmo reći to ovako, mainstream projekti obnovljivih izvora energije nisu nužno za blagodat zajednice. Često se desi da ti veliki centralni pogoni za proizvodnju energije nisu ni najmanje uključili lokalnu zajednicu, nekad čak i rade na uštup lokalne zajednice i ono što se dešava na nekakav otpor prema projektima koji možda a priori nisu loši. I često se izostavi uključivanje lokalne zajednice u sami početak, eventualno kasnije kad sve gotovo i kaže ok, ajde napravit ćemo 3 km ceste ili ovako nešto sporadično. I nama je ideja da iz onog modela not in my backyard, postane please in my backyard, da ljudi kad su uključeni od početka, onda shvate to kao svoj vlastiti projekt i da ga žele razviti jer vide koje su benefiti takvog jednog projekta. I ono što smo onda predstavili je kao rješenje, jedno od mogućih rješenja je to grupno ulaganje. Na način da imamo lokalnu vlast plus građane koji onda zajednički smisle projekt, ulože u njega od njega imaju neke beneficije. Sada, nismo ga mislili čisto da bude disclaimer da kažem, to je nešto smo prenijeli iz zapadne Europe putem naših kolega koji su već to radili u Danskoj, Njemačkoj, Belgiji i tako dalje. Ali evo, tu ćemo malo skratiti prezentaciju da se fokusiramo na ono što smo napravili u Hrvatskoj. Tako da, evo, prvi takav projekt koji smo radili je još kad je bio aktivan Ured Ujedinjenih naroda razvojni program u Hrvatskoj, znači skupa sa lokalnom energetskom zadrugom iz Kaštela, smo na osnovnu školu u Kaštelima postavili fotonaponsku elektranu. Ideja je bila da građani putem platforme za grupno ulaganje mogu donirati sredstva za izgradnju te elektrane. I onda se radila razna kampanja koja je bila i medijski pokrivena, radili su se koncerti, razna događanja u Kaštelima, onda su ljudi donirali sredstva. Kad se elektrana napravila, škola ima naravno smanjene troškove, škola je onda tu uštedu iskoristila za obrazovanje lokalnog osoblja i za uređenje vrta, jer ova škola ima jako predivan vrt
sa plastenikom, tako da on ostaje škrob. I to je jedan model kako ljudi se mogu uključiti. To je prvi model gdje vi putem donacije. Ali kako ima nekoliko modela grupnog ulaganja, uključivanja građana, htjeli smo vidjeti da li postoji drugi modeli, pa tako smo u Križevcima napravili jedan model gdje vi kao građani možete uložiti sva sredstva i vi dobijete nekakvu ekonomsku beneficiju od toga. To smo napravili u suradnji sa gradom Križevcima. Ja sam tada bio voditelj tog projekta u Zelenoj energetskoj zadruzi. I ideja je što je bilo. Napravimo kampanju, uložit ćemo u elektranu, ona će vršiti nekakvu uštedu na samom objektu. Iz te uštede će se isplaćivati nazad ljudima koji su uložili sredstva i nakon 10 godina to će preći u vlasništvo grada i da će grad imati potpuno besplatnu energiju na toj lokaciji. I stvarno izrazito je bilo zanimanje za ovu kampanju u Križevcima. Postavila se elektrana, čisto samo da kažem, dakle riječ je o javnoj zgradi gdje imate ovu upravnu zgradu gdje su najčešće IT sektori i firme koje su tek u nastajanju, a ove 4 zgrade iza su proizvodni pogoni, a recimo ovo je skroz desno je tvornica čokolade, znači oni će na licu mjesta koristiti tu energiju. I ljudi su se priključili, u 10 dana su kupili novce za tu elektranu, interes je bio ogroman, tako da smo na kraju napravili još jednu elektranu odmah na gradskoj knjižnici po sličnom modelu, znači ljudi ulažu, godišnje dobiju na 10 godina nekakvu kamatu, puno bolje nego drže novce u banci, a opet nešto dobro napravljeno za svoj grad, knjižnica ima manje troškove, uglavnom stvarno se zarolalo se, što se kaže, ljudi su u Križevcima stvarno počeli raditi stvari što se tiče energetske tranzicije. Nakon toga je osnovana nova energetska zadruga, povučala se nekakva sredstva iz Europske unije za istraživanje vezano za energetsku tranziciju. Grad je dobio svoj plan energetske tranzicije, stvarno su se pozicionirali ne samo u Hrvatskoj nego u Europi kao mjesto gdje shvaćaju energetsku tranziciju jako ozbiljno i oni su je poduprijeti. Ono što smo pričali, evo na Cresu i Lošinju je osnovna zadnja energetska zadruga i tu je, moram priznati, ovo je plod, ova zadruga je plod tajništva za EU otoke, doslovno se sjećam za 2019. kad smo ja i kolega Ugo Tojić koji je ravnatelj Otočne razvojne agencije u Cresu i Lošinju, bili smo na samitu, Europskom otočnom samitu, gdje su bile sve okupljene, sve organizacije koje se bave energetskom tranzicijom na otocima u Europi. I onda smo ok, dobro, super, a šta možemo na otoku raditi, tamo nešto raditi. I onda je došla ta ideja, postoji planskom planu grada Cresa, postoji jedna lokacija za fotonaponsku elektranu, ok, rekli sam osnovati energetsku zadrugu, idemo realizirati tu elektranu. I ponudit ćemo svima koji je zainteresiran da se uključi u zadrugu i da investira u taj projekt. Tako da evo, naša energetska zadruga je plod toga. Ono što je specifično za nju, da su u nju uključili i grad Mali Lošinj, i grad Cres, komunalna poduzeća, lokalna poljoprivredna zadruga, fizičke osobe, stvarno šaroliko društvo. Razvijamo tu elektranu, neki dan smo imali našu internu kampanju prikupljeno novaca za kupiti to zemljište i otvorit ćemo, kad bude spremno za gradnju, otvorit ćemo svi zainteresirani da se uključi. I evo, drugi projekt koji smo isto zajedno radili, znači energetska zadruga Novi otok sa Korčule i energetska zadruga sa Cresa i Lošinja, smo isto tako radili ovaj projekt. Znači ideja je ok, imamo 500 kW na Cresu, ajmo sad to nekako upscale-at, napraviti ogromnu elektranu na Korčuli, isto tako imamo prostornu planu lokaciju, sad to razvijamo, čisto okvira radi najveća elektrana u Hrvatskoj sad trenutačno koja radi je oko 5 MW, a ova na Korčuli se razvija je 10 MW. Tako da ideja je da to ne ostane na nekoj margini, a uvijek se često kad izlažemo ovako na nekim predstavljanjima gdje su samo energetičari, njima je to sve kikiriki s tim tvojim malim elektranicama,
želi smo pokazati da, da ima i interesa i mogućnosti da to se napravi i na infrastrukturnim projektima. I uopće zašto se uopće udružiti, jel? Vrlo jednostavno, koji u svakom drugom poslu kad se udružite u zadrugu, tako i u energetskom smislu, ono što dobijete kao beneficiju definitivno je to nekako zajedništvo, to da možete dijeliti resurse, da onda, moja baba je rekla, čovjek i tovar su pametniji od samog čovjeka, tako da uvijek vam je jednostavnije raditi stvari zajedno. Tako da evo, ako imate neka pitanja, slobodno. Puno hvala. Sad smo se već groundirali ovu energetsku tranziciju na primjerima, pa idemo i dalje, opet na otoke. Evo s nama je Olga Oglić iz Instituta za antropologiju, koja ima projekt koji se bavi solidarnim praksama u Hrvatskoj iz antropološke perspektive. Dobar dan svima, evo, hvala Marini na pozivu i na uvodu. Dakle, u biti meni je teško sad govoriti nešto nakon svega ovog što je rečeno, zato što mislim da su ovi sugovornici, odnosno sudionici okrugnog stola, u biti dosta toga objasnili i rekli. Ja ću probati onda dati jedan pogled antropološki u ovom konkretnom slučaju, ali možemo taj naslov proširiti i na sve humanističke pa i društvene znanosti, dakle nekakav pogled nas iz društvenih i humanističkih znanosti. O tome da li nam je ova tema bitna, ne samo da nam je bitna na nekakvoj svakodnevnoj praksi u svakodnevnom životu, kao što, na primjer, kolega je spomenuo odvajanje smeća. Oni kojima je to bitno, to rade od uvijek, ne od uvijek, kad su to osvijestili kao bitnu stvar u svom životu i već su svoje životne navike promijenili. Oni koji nisu, sad prolaze kroz jedan težak period tranzicije, a ista stvar može se reći i za energetsku tranziciju, odnosno, barem donekle. Dakle, oni koji su to osvijestili, i ja bih dodala koji mogu, zato što nemojmo zaboraviti da onih 264 milijuna stanovnika Europe mogu sudjelovati u energetskoj tranziciji kao proizvođači, a to znači da 264 ne mogu. I ne smijemo zaboraviti tu masu ljudi u cijelom tom pristupu koji ti to ne mogu priuštiti, koji će i dalje ostati kupci. Dakle, ako sam dobro shvatila, ako mi ne osmislimo, nekakav predložimo i sporo, ali ipak dostižno, predložimo da to bude onako kao što su svi u biti na ovom okrugom stolu rekli, da to nije samo tehnološka tranzicija, to je i društvena tranzicija. Pa sad ako mijenjamo ponašanje onih 264 milijuna koji mogu, ajmo u tu tranziciju sada dok je još vrijeme i dok imamo mogućnosti učiniti to da to prihvate i oni koji ne mogu. Zato što moramo računati da će otpori postojati ne nužno samo unutar te grupacije koja može, nego pogotovo, dakle, u taj proces moraju biti uključeni i oni koji ne mogu sudjelovati u financijskom aspektu, govorim. I isto tako, dakle, to je onda pitanje i za nas, dakle, kao znanstvenike iz različitih branši. Da li je to nama bitno i zašto mislim da bi nam trebalo biti bitno, s obzirom da možda nije na prvi pogled odmah jasno. Dakle, ja ću početi od istraživanja ovoga koje smo kolegica Duga Mavrinac i ja provodila u okviru projekta gdje izučavamo različite inicijative solidarne ekonomije, pa tako i energetske zadruge, energetske zajednice. Proveli smo istraživanja, ja bih rekla, na samom smo početku na ovim otocima koji su već istaknuti kao svijetli primjeri, dakle Krk i Cres, gdje imamo dva različita konteksta pokušaja izgradnje energetskog suvereniteta, energetske nezavisnosti. Dakle, već smo čuli da ne ponavljam, na otoku Krku je to već, tako možemo ih smatrati, vrlo uspješnim primjerom, dok je to na Cresu i Lošinju, dakle, tek u začecima i evo imamo nekakav slijed koji se već ovdje spominjao kako je to išlo. Do 2030. na Krku se planira postignuti energetska neovisnost otoka, na Cresu je to tek od 2018. na poziv tajništva
krenulo i cilj je da se stvori energetska zadruga u kojoj će biti uključene fizičke, pravne i osobe i jedinice lokalne samouprave. To se sve nadovezuje na energetski obrat koji se dogodio, dakle, gdje su pojedinci, neki dionici u društvu, dakle, prepoznali da moderna demokratska društva ovise o tim o centrima moći, odnosno centri moći ovise o energiji koja se bazira na fosilnim gorivima i to se onda sad pitanje, ja bih rekla, može isto tako preslikati na ovu situaciju koja će se dogoditi nakon energetske tranzicije. I zato sam ovaj cijeli uvod od 264 milijuna onih koji ne mogu spomenula. Dakle, da li ćemo imati takvu situaciju i onda jednog dana kad se ta energetski obrat dogodi? Da li ćemo opet imati neku grupaciju moćnih i manje moćnih? Dakle, mislim da nije cilj, ne bi trebalo biti cilj da samo tehnološku tranziciju napravimo, mora biti društveno. Dakle, i to onda ne samo u ponašanju potrošača, nego u odnosu cijelog društva prema jednima prema drugima. Možda utopijski, ali moramo od nekog početi. I zašto ne odnose velikim idejama. Dakle, to su cijela ta retorika u skladu sa suvremenim, nekakvim znanstvenim promišljanjima biosigurnosti ili energopower, dakle energomoći, koja propituje političku moć kroz dvostruko analitičko očište električne energije i goriva, rekao bi Boje. Šta to znači biti u praksi, dakle i za nas pripadnike, znači znanstvene zajednice društvenih i humanističkih znanosti. Često se baš u antropologiji, dakle primjeri brojnih zajednica i njihove borbe za često svoj teritorij, način na koji se njihov teritorij koristi i to vrlo često u nekakvim izgradnjama naftovoda, brana, potapljanja nekakvih dolina. Su klasični antropološki primjeri na kojima su se izgradile teorije identiteta, simboličke konstrukcije zajednice i sl. To se i danas događa, dakle, borba različitih zajednica diljem svijeta za, ne za toliko za tehnološku, dakle, tehnološki obrat, dakle, korištenje čiste energije. To je svakako dobro i poželjno i potrebno, ja ne govorim ništa protiv toga, nego da zadrži se nekakva kontrola nad resursima, dakle, a to je u prvom slučaju teritorij i u krajnjoj liniji ta energetska neovisnost. Dakle, i to su tu jako dobro shvatili akteri i na Krku i na Cresu, riječima Gerana Piršića, dakle, on sam kaže mi želimo da naši stanovnici postanu prosumeri, dakle ne samo pasivni potrošači, nego proizvođači koji prodaju onda i koriste i vrlo naprednu tehnologiju i ja sam sigurna da će to kad tad doći do svih, barem do ovih 264. Dakle, ideja je da sredstva proizvodnje budu u našim rukama, kaže Jera. Cilj je poboljšanje uvjeta življenja lokalne zajednice, a mi smo našli jedan poslovni model u kojemu ćemo pokupiti šolde koji su tu, jer ne želimo da nam tu ulažu Turci niti Izraelci, nego da budemo sami vlasnici energije koju proizvedemo. Ovo nije sad nekakav, ja bar nisam shvatila kao nekakva etnička netrpeljivost, nego čisto kao, dakle, vrlo često su ili Izraelci ili turski kapital ili arapski kapital je taj u kojem se vrlo pohvalno piše kao nešto što će biti zamašnjak razvoja u Hrvatskoj barem. Dakle, ti akteri, tih inicijativa vrlo su svjesni toga da bi trebali biti oni ti kod kojih će ostati resursi za proizvodnju i koji će onda imati koristi od toga i u širem društvenom smislu. I u tom pogledu je posebno Krk napredan, barem koliko za meni sad poznato, dakle ne kažem da inicijative drugdje, na drugim otocima ili drugim sredinama ne idu tim smjerom, ali oni su već dosta toga izgradili, promislili i to populariziraju, prakticiraju, propovijedaju, možda s kojom možemo reći. Imaju 3 stupa održivosti, to su citati, dakle, hrana, voda i energija. Kupujemo hranu od malih OPG-ova, povećavamo opskrbu vodom. Ovaj dio se u biti odnosi na jedan konkretan projekt povećavanja kapaciteta lokalne brane na Krku, kako bi onda količina vode se prikupila tijekom obilnih, odnosno razdoblja obilnih padalina ili vodotoka, da bi bila dostupna onda svim stanovnicima, dakle, Krka za vrijeme suše. I energijom.
obnovljivi izvori. Tu se radi o tim novim fotonaponskim elektranama, dakle, gdje oni su u taj proces uključili kroz političko djelovanje, to bih isto voljela napomenuti, dakle ne kako su uspjeli. Nisu uspjeli tako samo što su lobirali, nego što je ili moljakali ili nešto, nego su se uistinu aktivno uključili kad su vidjeli da drugačije ne ide, onda su se kandidirali neki članovi tih inicijativa na lokalnim izborima i možda nisu odmah dobili ili nisu dobili većinu, ali u drugom, trećem pokušaju vidimo da je to dugotrajni proces. Njihovi projekti su ovim redovitim propovijedanjem prepoznati kao bitni, barem kod dijela, koji je onda izašao na izbore i glasao i promjene su se počele događati. Dakle, zagovaraju sve, rekli su da inzistiraju na integralnoj održivosti, a to znači da sve radimo istovremeno i da ništa ne preskačemo. Dakle, ja sam sad krivo otišla, dobro. I u principu ovdje je jedan citat koji opisuje ovo već spomenuti ideju sharinga, dakle kad neko proizvodi kad može, a onda dijeli sa svojom, recimo, susjedom koja u to vrijeme možda nije odnosno u različitim periodima troše energiju. Primjer, dakle, koji se navodi često su vikendaši i recimo škole. Dakle, koje mogu proizvoditi energiju, škole koje mogu proizvoditi energiju na svojim fotonaponskim ćelijama tijekom ljeta i onda, s obzirom da se škole ne održavaju preko ljeta, tu energiju davati, kako god se već dogovori, vikendašima koji ljetom su tu, ali zato po zimi nisu i onda oni mogu obrnuto, dakle u obrnutom smjeru, to je sharing, može ići, nije nužno da bude novčana transakcija, iako nisam sigurna da bez novaca se može u ovom trenutku. I ovaj citat je ovdje da pokaže kako često akteri s kojima mi, dakle istraživači kad odlazimo na teren su više nego mi sami svjesni šta se događa u društvu i ne trebaju stvari objašnjavati, oni nama trebaju objasniti kako stvari stoje, kako oni sagledavaju ideje koje se vrte u javnom diskursu. Ono što smo kolegice smatramo da bi bio dobar teorijski, dakle smjer je ta nekakva promišljanje ove teme, neposlušno građanstvo, dakle ne u smislu nekakve pobune, ali vidimo da nekakav aktivizam mora biti uključen vrlo često, već naprosto osvještavanja samih sebe da ne možemo i ne smijemo ostati pasivni, nego da pokušamo djelovati što je više moguće na svakoj razini, a to i u principu se odnosi i na znanost. Ja bih rekla, ovaj dio sad vidimo dakle, gdje akteri tih inicijativa na Krku i Cresu u biti izuzetno cijene to što ih često pušta se na miru, dakle, da je niko ne smeta, dakle, samo da ih se pusti da lokalno provedu ono što mogu. Te njihove vizije budućnosti su, dakle, nešto čime se, odnosno vizije budućnosti su nešto čime se humanističke znanosti bave u svom istraživačkom radu i ja sam tu završila dakle, sa nekakvom mojom vizijom koja je tu uloga humanističkih znanosti. Zašto je ta tema bitna nama za istraživanje? Zato što se dotiče osnovnih pojmova kojima se bavimo, izgradnjom zajednice, identiteta, solidarnosti, reciprociteta. Dakle, zato što je bitno da danas znanost bude angažirana, dakle, po mojem mišljenju, dakle, da ipak pokušamo nekako napraviti neku promjenu koliko god bila mala, pa makar se to odnosi na puko zagovaranje ili nekakve puke edukativne, što god mi mislili o tom terminu, edukativnim naporima. I da napokon ta primijenjena antropologija ili primijenjena bilo koja znanost ne bude više u našoj maloj zajednici znanstvenom diskriminirana kao manje znanstvena. Eto, hvala. Evo, baš nas je Olga lijepo zaokružila od onog početka i najave uopće energije kao predmeta istraživanja u društvenim i humanističkim znanostima preko raznih politika i praksi zagovaranja do primjera s terena. Mislim da imate sigurno svi pitanja, komentare, pa evo, malo smo produžili svojim uvodnim izlaganjima, pa krenimo odmah. To je ideja, zamorimo vas i onda više Hvala na izlaganjima i zanimljivo je u stvari ovako baš u jednom zajedničkom susretu čuti različite pozicije iz koje govorite, svi negdje oko iste stvari i teme.
I dakle i ove bottom-up pristupe i top-down pristupe i zagovaračke različite aktivnosti i ovo što je i kolegica istaknula, ovaj političko-ekonomski kontekst koji iza toga postoji, dakle to nije samo jedna lijepa idealna utopija, nego postoji duboko upisani političko-ekonomski kontekst u to koji se iza valja. Moje pitanje u stvari je donekle inspirirano i našim uvidima s terena, bili smo na Hvaru tu temu dosta otvorili, gdje se nama učinilo da, iako postoje različite akcije i interesi, da legislativa ne prati, dakle zakonodavstvo u stvari ne prati dovoljno i ne otvara dovoljno vrata za implementiranje ovih novih oblika energetske tranzicije. Dakle, postoji interes ljudi da žele biti u energetskim zadrugama. Vidjela sam sad na slajdu, mislim da je tek 2020. ako sam dobro zapamtila, prva energetska zadruga osnovana u Cresu. Moje pitanje je da li je tek se otvorio kanal za to da se to osniva. Naučili smo također na Hvaru da se ponekad kad se stvara višak energije mogu plaćati penale, dakle odnos sa HEP-om kao glavnim proizvođačem. To su dosta komplicirane stvari, malo ako nam neko može još prokomentirati taj segment. Mislim da se možemo tijena dovezeti na više završava energetski dio i tehnički aspekt. Mi imamo problem imamo puno problema i problem u energetici koji imamo s državom je isti problem koji imamo svugdje. S tim da je u energetici posebno izraženo što imamo monopolista, HEP, koji je državna firma, jedina koja u biti golemi monopolist, bez kojeg se ne može ništa. I vi ne možete u principu instalirati fotonapone na recimo svoju kuću bez odobrenja HEP-a jer se morate priključiti na HEP-ovu mrežu, što ima smisla u kontekstu da onda HEP može bolje, jer HEP najbolje zna gdje je pad u mreži i kako redistribuirati, ali naše zakonodavstvo nije, sad se vode ozbiljna rasprava o tome zašto je Hrvatska država interpretirala europske regulative na način na koji je interpretirala i onda implementirala i zašto kontinuirano otežava taj proces. I jednim dijelom je pitanje interesa HEP-a i države koji je u suprotnosti, ili oni bar misle da je u suprotnosti sa njihovim interesima, a jedan dio je naprosto što mi kontinuirano imamo podkapacitirani sustav. I u smislu kako upravljamo našim energetskim sektorom, mislim, svi dolazimo iz nekakvih različitih sektora, dakle mi vidimo gdje je naša administracija, gdje je javna uprava, ne radi svoj posao, negdje zato što ne zna, negdje zato što jednostavno niti ne može. I onda se to reflektira i na ovo. I da, postoji čitav niz zakonskih odredbi koje u biti otežavaju to. Otra nije niti prva, niti jedina, postoji na Korčuli koja je bila neaktivna, ali da, što se tiče, sad tu je ono što baš dolazimo do toga, znači 2021. na kraj, znači negdje u 11. mjesecu prošle godine donesen novi zakon o tržištu električne energije, gdje se po prvi put uveo pojam energetska zajednica, što nužno nije isto što je energetska zadruga. I sad je tu naš ušlus, ljudi ne znaju šta je šta, uveo se novi pojam, sam sad zajednica, nisam, šta sam, zadruga sam. I što se tiče zadruga, negdje početak osnivanja baš energetskih zadruga je negdje 2012-13 godina. U tom prvom naletu kroz jedan projekt su osnovane se znači, otok Krk, zelena energetska zadruga, zadruga u Kaštelima, znači to je taj nekakav ono prvi ima. Ova u Cresu je osnovala prošle godine. Sad, što se tiče energetskih zajednica, još uvijek nisu doneseni svi podzakonski aktovi koji mogu definirati točno kako se može organizirati energetske zajednice, koji su potrebni svi dokumenti, na koji način može funkcionirati. Sad je ono sve u nekakvim oblacima, svi kažu da zakonski je moguće dijeliti energiju među svojim članovima, ali nije nigdje definirano kako. Ali je li primjer energetska zajednica, recimo zgrada sa 10 stanova? Može To bi bila energetska zajednica i onda ako se vi
Da, može Ako to je... podati to moguće, vi možete. Evo, ovo što je Ivan spomenuo, znači to je taj, interpretacija hrvatskih donosioca odluka, bez obzira kako smo i govorili, to rade krivo, ali ne slušaju. Znači, oni su definirali da energetska zajednica mora, ja sad neću ići u detalje sa što sve mora, ali jedna stavka mora biti ista trafostanica. Znači, vi ne možete osnovati zajednicu, mogli bi recimo u jednoj zgradi, jer su oni svi povezani na jednu trafostanicu, ali ne možete u nekom selu, gradu, otoku napraviti jednu zajednicu koju će pokrivati recimo cijeli otok, jer pod broj ima hrpu trafostanica, pod broj 2 mora biti unutar jedne jedinice lokalne samouprave, a to je samo kriva interpretacija jer energetske zajednice je samo rečeno da djeluju lokalno, možda smo shvatili doslovno lokalno, znači ok, na jednu trafostanicu. To je sad. Mislim, u 99% slučajeva kada hrvatska vlada kaže tako nam je Brisel rekao, nije. Brisel je stvorio okvir i dao nam da mi interpretiramo zato što oni znaju da mi najbolje znamo koja situacija na terenu. I naša zadaća treba biti da se nacionalno spustimo onda dole niže i da budemo flesni. A ta zagovaranja su išla od strane vas ko nevladinih udruga, a je li to, koji su razlozi onda tu možda? Neprihvaćanje takvog zdravorazumskog? Zato što oni u procesu recimo donošenja ovog zakona zaljeg, doslovno je bilo ok, oni su imali nekakav rok do 6. mjeseca 2021. Donijeli zakon, javno savjetovanje možda bilo u 5. mjesecu ili početkom 6. I doslovno smo imali zajednički sastanak online sa predstavnicima vlade i ministarstava i oni su dobili naputak od HEP-a da je to nemoguće, ali to baš nije tako. To doslovno oni pitaju tamo nekog kog vlada dobro poznaje, i ta osoba im da jednu informaciju i onda oni tako donose to. Nije da baš uvaža svaki put što im kaže. Nama zanimljivo tu, taj proces donošenja odluka. Ima još pitanja. Evo ja imam jedan na tragu kolegice Orlić, zapravo čuli smo puno sjajnih primjera i o energetskom siromaštvu, o čemu mislim da možda bi trebalo malo više, zato što mi se čini da taj jedan smjer u kojem to ide, s obzirom da mi nemamo definiciju energetskog siromaštva, može li dovesti zapravo do produbljivanja jaza između bogatih i siromašnih. I trebamo li malo više se to adresirati? Da, svakako bismo trebali i mi se angažiramo kao odbor na to da potaknemo da se taj termin malo šire koristi, malo više koristi. Kao što sam rekla, to je nešto što sad dolazi s obzirom na povišenje cijena energenata, iako je sad vlada uvela ove mjere kojima je zamrzla cijene energenata, to je samo do 3. mjeseca. Nakon toga cijene će opet biti drugačije i onda ljudi možda sad kroz zimu neće imati toliko problema. Kad se te mjere maknu, ljudi će opet imati svoje račune koje će biti potrošene nekim cijenama, koje će biti vjerojatno više od toga. Mi smo počeli prikupljati podatke na području grada Zagreba i po kućanstvima putem nacionalnog upitnika o energetskom siromaštvu koje smo razvili u suradnji sa Energy Parity Advisory Hubom, jer smo kao nacionalna antena tog Advisory Huba koji je osnovan na razini Evrope i Evropske. Tako da sad prikupljamo podatke od kućanstava iz različitih dijelova Zagreba i analizirat ćemo onda te podatke da vidimo, da možda pokušamo naći nekakve kriterije koji su nam najkritičniji, da se napravi onda i ta definicija i da to predložimo, da to bude kao nekakvi početak, da predložimo nacionalnoj vlasti. Evo, imate ovdje upitnik, imate rezultate upitnika, možda uspijemo proširiti na ostatak Hrvatske kada vide da je to donalo neke rezultate, da smo dobili nekakve kvalitetne podatke od samih građana, od makrofinancija. Smjer energetske tranzicije ima, nažalost, golem potencijal da produbi jaz između onih koji mu si mogu priuštiti energiju, ne, jer se još uvijek radi o skupim tehnologijama koje nisu lako dostupne. Recimo, Vedran Pišić je sad ovaj vikend u Rijeci predstavio svoju kuću što je napravio, dakle instalirao je fotonapone, instalirao je taj smart grid sustav
i ima baterije, i to ne litijske, nego na bazi morske vode, vode, što smanjuje onda te negativne utjecaje na okoliš. Taj sustav koji je za sad instalirao je 9.000 eura. Ne želim zvučati bahato, kad bi on to rekao, sam se šokirao. U mojoj glavi je to bilo da je to puno više košta, to mi se činilo prihvatljivo, ali realno, ja pripadam srednjoj klasi u financijskom smislu, većina ljudi si to ne može priuštiti i ne možemo niti računati da će u dogledno vrijeme to moći napraviti. I zato ova energetska tranzicija mora biti inkrementalna, mora biti postepena, i koliko god bih ja volio da sutra odustanemo i od plina i od nuklearne energije, ne možemo to napraviti, ali tu je gospođa Vlada u potpunosti zaista je pitanje političke odluke, jer da smo mi političku odluku koja je donesena u ožujku ove godine na razini Europe zbog Rusije donijeli prije 10 godina, onda bi mi bili u potpuno drugačijoj situaciji i mi danas ne bi razgovarali o tome da moramo pokriti 30 do 50% ovisnosti o plinu, nego puno manjem iznosu, pa bi onda i ova sada povećanje financija koje imamo da se ulaže, imalo potpuno drugačije efekte. Ali nažalost, evo, donijeli smo tek sada, pa evo ja se nadam da onda za 10 godina kao budemo razgovarali nećemo biti u istoj ovoj situaciji. To bi trebalo biti. I ono ću sad da se nadovežem, znači ideja energetskog siromaštva, da li će tranzicija biti pravilna? Potpuno ne ovisi o tehnologiji, čak i daju se druge srećne i cijenama na tržištu, je čisto dakle, zašto sad struja košta toliko? Šta se desilo sa vodom, suncem i vjetrom u odnosu na 3 godine sad? Ništa. Zašto? Samo zato što kupujete cijenu električnom energiju, kupujete na burzi, skočila je cijena plina, svi su se poravnali s plinom i sad jedanput košta cijena 5 puta više. Mažeš me i hoćeš zaraditi hrpu para. Sorry, ali HEP proizvodi energiju iz, on kaže, mnogih izvora energije, koji smo mi platili kada. Znači deru nas da nas deru i pravi nas budala. Mi smo onda rekli, zašto kažem da energetska tranzicija može biti pravilna, čak da i koristimo ovu tehnologiju. Instalacija, recimo, fotonaponske elektrane koje mi planiramo na Cresu i na Korčuli, vi u početku izračunate tu nekakvu ekonomsku rentabilnost. Ideja zadruge nije da do sad radi izraziti profit, nego čisto da se udruže. Ako mi kažemo, gle, sa današnjim cijenom, recimo prije 2 godine cijena otkupa, nama je da se to isplati za 12 godina, elektrana traje 25, nećemo se obogatiti preko noći, 12 godina će to, to će funkcionirati 25 godina, ali nakon 20. to će donositi prihod. Ako sam to rekao sada, to mogu tvrditi cijeli 25 godina, ja mogu vrlo lako prodavati energiju, bilo kome po relativno povoljnoj cijeni, ali šta se dešava? Obnovljivi izvor energije je izrazito unosan biznis, funkcionira da dođete u Hrvatskoj, ću sad reći, ne znam kako funkcionira posvuda u svijetu. A Hrvatskoj, ko to radi najčešće strane firme koje se hrpa godina bave o energetici, to su multinacionalne firme ulažu po cijelom svijetu i u razne projekte. I ako one namirišu da u jednom trenutku mogu nešto prodati za 3 puta više, on će prodati za 3 puta više. Boli i briga, jer si ti na otoku, u planini ili su u Zagrebu. Ako oni osjete da to mogu na burzi prodati za 3 puta veće, zaboraviti da ćeš to imati lokalno. Ali lokalna energetska zajednica u kojoj su uključeni svi lokalni, vrlo lako mogu doći i reći, gle, ovo je bullshit, šta nas apsolutno nama nikakve veze ne igra ulogu da li neko je kupio plin po ovoj ili po onoj cijeni, mi možemo se dogovoriti da našim korisnicima, koji su, znači, ti možeš biti doslovno vlasnik firme koja te pruža uslugu ili proizvod i reći, pa čekaj samo malo, ja prodajem tu energiju sam sebi, šta sad sam sebi naplaćivam 3 puta više, jer je neko se sitio da plin je skočio. I to je način na koji mi se možete uključiti u energetsku tranziciju, postaviti totalno drugačija pravila i reći ovima ko te šiša. Samo da je revolucija. Ja bih dodala čisto. Da, mislim, poanta energetske tranzicije, mislim, to je samo jedan dio tranzicije koji moramo napraviti, jedna industrija, znači tu je i način, mislim, promet,
prehrana i tako dalje, znači o pitanju klimatskih promjena, mislim, koji malo prati klimatsku znanost zna kako je katastrofalna situacija i zapravo malo se možda u javnosti ublažava koja je situacija da se ne stvori panika, možemo tako reći. Ali da, naravno da nećemo sutra zatvoriti sve industrije, upravo to poanta te pravedne tranzicije, da osiguramo socijalnu pravdu i s aspekta radnih mjesta, ali i to da ljudi postanu samodostatni, da imamo dovoljno energije, jer imamo dovoljno energije od svih poante u redistribuciji moći, da to tako kažemo. I mi sad radimo na studiji, angažirali smo stručnjake sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje da nam izrade studiju o napuštanju plina u sektoru toplinarstva i električne energije u Hrvatskoj do 2035. Uskoro ćemo imati studiju i moguće. I iz aspekta tehnologije, tržišta, para i slično, jedino je pitanje upravo to, političke volje. I to je ne samo u Hrvatskoj, to je dakle i šire, zato što je jasno da postoji lobby koji dalje jak lobby fosilne industrije fosilnih goriva. U Hrvatskoj je to pretežno industrija plina, koja je, i mislim, to je cijelo pitanje i trenutna situacija, jednostavno geopolitika, ko će sada imati monopol na svjetskom tržištu pitanju izvoza plina. Nažalost se rad koristi i u tu svrhu, mislim, to je borba za resurse. Ako odustanemo od plina i nafte, onda se neće na ove umirovljeničke račune, možda milijarde prebacivati. A isto je poanta da ono današnje... Dakle, ne velike kompanije izvana, nego naši koji... A isto je poanta da ono, sve te velike korporacije transnacionalne, da ono, ne želim da samo naprave switch na obnovljive izvore energije, nego da se upravo dogodi ta decentralizacija i zato ih HEP ono, ne želi pustiti jer izgubit će tu moć, mislim, država koju kao kak ti ima. I tu je, znači, ono, bojazan od promjene jednostavno, ne samo od centara moći, nego i građana. Vidimo u Zagrebu kako vlada panika samo po pitanju otpada, male, sitne promjene, ono doslovno. Tako da, to je ono što smo trnovit put. Ali jednostavno moramo, želimo doslovno preživjeti. Da, to je samo ta dijalektika pojedinca i strukturalnih nekakvih promjena i odgovornosti. Ovo isto što ste vi spomenuli u svom izlaganju, da se ljudi ne priključuju prosvjedima jer nemaju osjećaj da mogu napraviti promjenu. To je neko isto pitanje moći unutar zajednice, što smo pak iz vašeg izlaganja i komentara osjetili zapravo veliku energiju koju ste u ovim akcijama očito osvijestili da se promjena može nekako napraviti. Zato je super da smo zajedno danas tu. Evo, imali još koje pitanje, još par minuta. Ili komentar. Evo, svi ste spremni, znači da Mogu ja dodati samo jedan detalj. Taj citat nisam stavila, ali jedan sugovornik drugi u istraživanju je rekao da naprosto njegova vizija budućnosti je, dakle, on smatra da je gotovo, da je prekasno i da više, već šta god napravili, već smo toliko kasno, ne u tehnološkom aspektu, nego u ovom promjeni svakodnevnog ponašanja. Kako očekivati da globalna populacija, sad svi na različitim dakle, situacijama u svijetu, unutar Hrvatske samo koliko konteksta imamo, dakle, da promijenimo svoj način ponašanja, ovaj potrošački ovisan o energiji. Dakle, i on smatra da naprosto trudio se godinama, radio na svim ovim aspektima, edukacije, osvještavanja, promjene osobnog ponašanja, da nema, on smatra da je već prekasno. Naravno, onda se razvila rasprava drugih sugovornika, to je bila jedan grupni intervju, dakle, gdje su ne mislili svi, ne dijela svi njegovu crnu viziju i ja sam bila nekako zadovoljna što ipak ta proaktivna vizija pobjedila, dakle, ipak nekako se činilo da ima smisla, da se ti napori mali, koliko god mali, dešavaju i teško ih je dočekati, ali ja mislim da there's no alternative. To smiješno upotrijebiti baš taj citat, ali... Stvar je preživljavanja u konačnici. U prirodi nam je da nešto proaktivno radimo.
Pa ja sad onda predlažem da svi nas se priključite na kavi tamo u kuhinjici i za Logančiću, da ovu energiju našu dignemo nakon ovog teškog rada i teških tema, pa ćemo onda dalje svako svom polju djelovati.